Boris Bulatović, autor je studije na kojoj je radio deset godine u kojoj obrađuje negativnu sliku srpske književnosti u zapadnoj slavistici. Prema ovoj knjizi sistematski je rađeno na tome da se srpskim piscima spočita krivica i dokaže se postojanje udruženog zločinačkog književnog poduhvata ili kontinuitet srpskog nacionalizma kroz literaturu. Svoj rad Bulatović je približio publici Vrbaske biblioteke Danilo Kiš. Reč je o ideološkom vidu recepcije srpske književnosti koji preovladava u, u jednoznačajnom segmentu inostranih akademijskih istraživanja e, u kojima se od sredine 90. godina srpska književnost e, percipira, tumači i vrednuje kao književnost političkog protivnika. Tako da se u, u skladu sa, sa takvom, e, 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 iz takve inicijalne pozicije, se dela najznačajnijih srpskih pisaca, Njegoša, Andrića, Pavića, e, tumače kao literatura koja daje obrazce za činjenje e, verski i etnički motivisanog nasilja kao knježenost koja je najneposrednije e, vezana za ratna zbivanja iz 90. godine. Ovu knjigu za briljantnu i sistematsku analizu odnosa stručne javnosti na zapadu prema našoj književnosti smatra i Ljubiša Despotović, stručni saradnik Instituta za političke studije. Radi se o mladom istraživaču koji je potpuno individualno ovaj, ustvario veliki naučni i teorijski doprinost za srpsku kulturu i kao što to kod nas često biva, ono što se treba raditi institucije kao naučni instituci, instituti ovaj u Srbiji sa čitom nizom, nizom, tim, nizom timova istraživača, to je radio jedan čovek kao deo svoje intelektualne misije i na su sreću to je naša kulturna javnost prepoznala do, time što je dobio o, u maju mesecu ove godine nagrad pečat vremena i na takav način skrenuo pažnju i na sebe i na svoj rad i ovaj e, faktički omogućio da se ostvare novi intelektualni uvidi u glavnu temu njegove knjige, a ona se bavi ideologizacijom književnosti i napadima na srpsku kulturu preko naših, naših isto klasičnih savrovinih pisaca od strane zapadne ovaj, političke i geopolitičke zajednice koja je pokušala da ovaj, se stavio u funkciju izvršenja interesa svojih političkih nalogodavaca. Boris Bulatović je doktorirao na Oceku za srpsku književnost Filozofskog fakulteta, a uporedo sa studijama književnosti završio i inženjerski menadžment na Fakultetu tehničkih nauka. 2007. godine dobio Oktobarsku nagradu opštine Vrbas. Tlan je mnogih međunarodnih slavističkih društava i učesnik brojnih konferencija, njegova knjiga nagrađena je priznanjem pečat vremena koje se dodeljuju u oblasti društvene teorije.